O trenutno najvažnijem problemu je eventualnom poskupljenju gasa u Federaciji Bosne i Hercegovine. Razgovaramo sa ministrom energetike, rudarstva i industrije Federacije Bosne i Hercegovine, Nerminom Đindićem. Dobar dan, ministre, i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ministre, odmah da nam kažete, postoji neka najavljena, odnosno mogućnost poskupljenja gasa od aprila. Tu mogućnost ne isključuju iz Energoinvesta. Kakav je vaš stav i hoće li doći do poskupljenja gasa? Što se tiče ugovora koji Energoinvest ima sa Gazpromom, to je jednogodišnji ugovor i on traje otprilike do sredine 10. mjeseca 2022. Kao što znate, u tom ugovoru se kvartalno poravnavaju cijene u odnosu na tržišno povećanje ili smanjenje. Obzirom da smo u zadnje vrijeme na tržištu imali povećanje cijene svih energenata, vrlo je moguće da će doći do povećanja nekog blagog u aprilu. Koliko, to niko sada ne zna. Kakve su, ministre, ove sad trenutne cijene, za koliko su one, ajmo reći, poskuple u ovom proteklom periodu? I evo, rekao ste da ne znate tačno kolika će cijena biti. Špekulira se, naravno, to su sad ovi stručnjaci, da će to najdalje cijena biti 10 do 15%. To sada niko ne zna. Dakle, ono što smo mi imali cijene u osnovnom ugovoru, to su cijene koje su važne otprilike za neku prošlu godinu, 2021. godinu. Ono što važi za 2022. godinu, za prvi kvartal, to ističe u aprilu mjesecu, dakle, mi ćemo od 1. aprila vjerovatno imati neke nove cijene. Koliko je to zaista niko danas ne zna. Može se napraviti neka projekcija, po toj projekciji koja je rađena, to je između 10 i 15%, to sam ja taj podatak dobio, tako da evo mogu podijeliti sa vama. Još samo možda nekako najvažniji problem generalno je taj što, reći ću, Bosni i Hercegovine nema ni skladišta ni rezervi gasa. Čini mi se da je to, ne znam, proteklih nekoliko godina postojala određena ideja da se napravi neko skladište za gasa, pa evo da mi malo više kažete o tome. Vidite, što se tiče skladištenja gasa, postoje dvije inicijative i te dvije inicijative, nažalost, su u samom startu, da kažem, izgubile na značaju, izgubile na podršci, zato što lokalna zajednica gdje su planirane rezervari nije podržala taj projekat. Postoji jedan novi projekat, mi smo zadužili obje uprave i Energoinvesta i BH Gasa da rade na pronalaženju treće varijante ili treće lokacije koja bi bila, za koju bi dobili saglasnost lokalne zajednice i onda bi išli u ubrzanu gradnju. Mi smo sada pripremili, već danas je na parlamentu federacije, na predstavničkom domu, informacija o puštanju bloka 3, bloka 4, bloka 5 termoelektrane Tuzla i termoelektrane Kakanj, da imamo alternativu da u slučaju prekida eventualnog snabdijevanja gasa imamo alternativu, dovoljnu količinu električne energije, jer smo u prethodnim periodima vidjeli i došli do saznanja, došli do zaključka da u trenutku kada imamo smanjenu potrošnju plina ili nemogućnost dotoka plina zbog bilo kojeg problema, da se automatski poveća potrošnja električne energije. Dakle, mi ćemo danas na parlamentu obrazložiti naš zahtjev, odnosno zahtjev Elektroprivrede, i tražiti da se ova dva bloka puste u funkciju, da imamo dovoljnu količinu zbog korekcije zakona o električnoj energiji član 16a i zbog eventualne povećanja potrošnje uslijed nedostatka plina ako dođe do nekog incidenta ili do prekida snabdijevanja. Sad ste pomenuli lokaciju za skladište, koja bi to lokacija? Je li to, malo što ste dvije inicijative, se odnosi na Tuzlu, čini mi se da je to bila? Tako, to se odnosi na Tuzlu, međutim, lokalna zajednica i gradonačelnik na zadnjem sastanku koji smo imali u Brčkom, gdje je prisustvovao i gradonačelnik i premijer Tuzlanskog kantona, razgovarali smo otvoreno da bi mi investirali i, dakle, pokrenuli tu priču ponovo, ali i da naravno želimo da gasifikujemo Tuzlu kao i Tuzlanski kanton kao najveći i najmnogoljudniji kanton u federaciji zbog povećane potrošnje, što je u interesu za Energoinvest kao snabdjevača. Međutim, oba čovjeka, prva dva čovjeka i premijer Tuzlanskog kantona i gradonačelnik su odbili tu inicijativu i taj prijedlog i rekli su da jesu za gasifikaciju, ali nisu za varijantu da to bude smješteno, nisu za varijantu da skladište bude smješteno na lokaciji Tuzlanskog kantona niti grada Tuzli. A ta ova nova lokacija? Pa što se tiče nove lokacije, razmatramo nekoliko varijanti. Dakle, jedna varijanta je Kladanj, a druga varijanta će vjerovatno biti blizu Sarajeva, još uvijek ispitujemo. Hvala, ministre. Hvala i vama i svako dobro.